SNSD i HDZ su najavili da će u parlamentarnu proceduru uputiti zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, a u isto vrijeme su iz OHR-a istakli kako je od suštinskog značaja za Bosnu i Hercegovinu važno prisustvo stranih sudija u ovoj instituciji. Takvim zakonom se jedino može promijeniti način imenovanja u budućnosti za sudije koje će zamijeniti međunarodne sudije po isteku njihovih mandata. Taj zakon se ne bi odnosio na mandate međunarodnih sudija koji trenutno obavljaju tu funkciju. S obzirom na to da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine jedna od ključnih institucija naše države, nadležan za provođenje Ustava kao i za rješavanje nesuglasica, međunarodna politika promovira odgovornosti na nivou države. Umjesto da provode odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koje su prema Ustavu konačne i obavezujuće, pojedini politički lideri svoju pažnju usmjeravaju na izmjenu sastava suda, što stvara nedoumice o njihovim stvarnim političkim ciljevima. Prije OHR-a na ovu najavu su reagirale stranke iz federacije koje upozoravaju da ako bude rasprave o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, onda mora biti i o Ustavnom sudu RS-a.